U vijestima u 6:30 pogledajte zašto policija više neće obezbjeđivati litije Mitropolije Crnogorsko-Primorske i šta su tim povodom poručili iz Episkopskog savjeta. Da li je specijalno tužilaštvo dobilo dokumentaciju iz Srbije kojom se, kako tvrde u Demokratskom frontu, oslobađaju svi optuženi u slučaju državni udar? Kako izgleda nova metodologija procesa pristupanja Evropskoj uniji za zemlje Zapadnog Balkana? O ovim i ostalim temama više u 6:30.